Letnji raspust idealna je prilika da oni koji još nisu naučili plivati savladaju ovu veštinu kretanja u vodi. U Šidu je u toku upis dece u školicu plivanja, a rad sa najmlađima organizovan je po grupama. Mi neki najmlađi uzrast u suštini nemamo. Naši uslovi ovdje na bazenu su odlični za početak dece u plivanju i samim tim bazen u kome deca počinju da plivaju je nekih metar dubine i prema njemu se i vodimo, da dete može da stoji u tom bazenu neometano i samim tim da možemo vrlo lako da savladamo strah od vode ako je on prisutan i da možemo kvalitetno i dobro da radimo i brzo da napredujemo. Pa, tako da neka donja granica polaznika u školi plivanja zvanično ne postoji, ali su u tom uzrastu od 6-7 godina, pa čak neko dete od 5 godina je dovoljno visoko da može da počne ovdje kvalitetno da radi sa nama u školi plivanja. Gornja granica zvanično također ne postoji, ali sve dok dete se osjeća prijatno da ovdje uči da pliva, odnosno i mlad čovjek može da vam se priključi. Koliko traju časovi i šta sve tokom časa uče? Mi decu delimo u tri grupe, od 9, 10 i 11 sati, tako po uzrastu i plivačkom znanju. Tako da neko dete koje je starije će ići u neku raniju grupu, dok opet i neko mlađe dete koje ima dobro plivačko predznanje ili brzo napreduje može da prelazi iz grupe u grupu. Ovdje sa nama trener školice sporta Dejan Ćosić, tako da smo nas dvojice sigurni članovi. Planiramo da proširimo našu ekipu sa još par difovaca koji će ovdje da rade sa decom, ali za početak smo nas dvojice tu. Kupanje je najbolje osveženje u vrele letnje dane, a zadovoljstvo je utoliko prijatnije i sigurnije ukoliko ste savladali osnove plivanja. Inače, gradski bazen u Šidu počeo je sa radom i jedno je od omiljenih kupališta koje posećuju stanovnici Šidske opštine.